Poštovani gledalci, dobroveče. Pratite još jedno izdanje centralnih vijesti, a u nastavku donosimo. Milić, što hitnije pokrenuti proceduru za nabavku CT aparata i magnetne rezonance. Sud Bosne i Hercegovine osudio Miroslava Crnčevića na godinu zatvora za poreznu utaju. Koronavirus hara svijetom, do sada umrlo 492 ljudi. Gradonačelnik Brčko distrikta Siniša Milić rekao je danas da je vlada dala uputstvo šefu odjeljenja za zdravstvo da što prije pokrene proceduru za nabavku CT aparata i magnetne rezonance, jer je ta dijagnostička oprema, iako postoji u Brčanskoj bolnici, odavno nisu u funkciji. Milić kaže da je nedopustivo da se dugi niz godina sredstva za te namjene nalaze u budžetu, a da se nabavka ne realizuje. Sadašnja zakonska rješenja su jasna da je kapitalni budžet lociran u odjeljenju za zdravstvo i mi smo jutros ponovili i dali nedvosmisleno uputstvo šefu odjeljenja za zdravstvo da mora pokrenuti što hitnije proceduru nabavke ove neophodne dijagnostičke opreme. Strašno je raditi ljekarima kad nema osnovnu dijagnostiku. Nemate CT, mi smo imali magnet koga smo puno raubovali, evo na kraju i on došao da je stalo. Administracija je troma. I pored svih ove, evo neko je postavio, čuli ste gore i pitanje, da li to neko zaista ide privatnom sektoru na ruku zato što zadržava nabavku ovih skupih aparata, znači to se sve radi u privatnom sektoru, što u Brčkom, što u Tuzli. Sud Bosne i Hercegovine nakon održanog ročišta za razmatranje sporazuma o priznanju krivnje i pretresa za izricanje krivično-pravne sankcije izrekao je presudu Miroslavu Crnčeviću, kojom je oglašen krivim za poreznu utaju, te osuđen na jednu godinu zatvora. Optuženom je kao sporedna izrečena novčana kazna od 2000 km, a od optuženog je oduzeta imovinska korist pribavljena krivičnim dijelom u iznosu od 50.000 konvertibilnih maraka. A u nastavku pogledajte još vijesti iz Bosne i Hercegovine i regiona. Redovna sjednica Narodne skupštine RS-a bit će održana 18. februara, a nije prihvaćena inicijativa SDS-a o posebnom zasjedanju parlamenta, jer su tvrdili da je to neophodno poslije, kako su naveli, priznanja člana predsjedništva Bosne i Hercegovine Milorada Dodika da je Bosna i Hercegovina u mapu. Predsjednik entitetskog parlamenta Nedjeljko Ćubrilović kaže da SDS nije ispunio normu iz poslovnika, jer im za ovu inicijativu nedostaje određen broj potpisa narodnih poslanika. Ranije je predsjednik SDS-a Mirko Šarović zatražio posebnu sjednicu, jer tvrdi da je Bosna i Hercegovina u redu za članstvo u NATO savez. Na današnjoj sjednici kolegija Narodne skupštine RS-a nije prihvaćena ni inicijativa poslanika Partije demokratskog progresa Draška Stanivukovića za obavezno obilježavanje svih službenih automobila u javnim institucijama tog bosansko-hercegovačkog entiteta, te zahtjev za ograničavanje maksimalne cijene njihove nabavke na 51.000 konvertibilnih maraka. Od posljedica virusa sezonske gripe na Univerzitetskom kliničkom centru u Tuzli preminula su dva muškarca, potvrđeno iz Zavoda za javno zdravstvo Tuzlanskog kantona. Kako je potvrđeno iz Zavoda za javno zdravstvo Tuzlanskog kantona, muškarcima dobi od 49 i 51 godinu uz osnovnu bolest potvrđeno je prisustvo virusa influence tipa A. Epidemiologinja u Zavodu za javno zdravstvo Tuzlanskog kantona Jasmina Brkić-Đan Ambić je kazala da su u periodu od 30. septembra prošle do 2. februara ove godine u ovom kantonu registrovana ukupno 15.454 slučaja akutnih respiratornih infekcija te 2790 slučajeva bolesti sličnih gripi. Nakon određenih navoda da su se u Bosni i Hercegovini pojavili određeni slučajevi sumnje na koronavirus, a prije svega u Tuzli i Mostaru, oglasili su se iz Ministarstva zdravstva Federacije Bosne i Hercegovine. Na području Federacije Bosne i Hercegovine nije registriran niti hospitaliziran nijedan pacijent sa sumnjom na bolest izazvanu novim koronavirusom. Poručuju da u potpunosti razumiju interes medija za ovu temu, te predstavnici navedenih institucija pokušavaju maksimalno i u okviru realnih mogućnosti da odgovore na ogroman broj medijskih zahtjeva, što nekada zbog obima posla nije moguće u kratkom roku.
Od koronavirusa je do sada umrlo 492 ljudi, dok ih je zaraženo više od 24.500 u 25 zemalja. Blizu 60 miliona ljudi u Kini boravi u izoliranim gradovima. Na japanskom kruzeru koji je u utorak stavljen u karantin jer je njime ranije putovala osoba za koju se potvrdilo da je zaražena koronavirusom, ima desetak zaraženih ljudi, objavilo je Ministarstvo zdravstva. Kineska pokrajina Hubei, epicentar zaraze koronavirusom, objavila je da je u utorak preminulo 65 osoba od posljedica zaraze. A u nastavku pogledajte još vijesti iz svijeta. Iran je spreman da sarađuje sa Evropskom unijom po pitanjima vezanim za nuklearni sporazum koji je sklopio sa svjetskim silama u 2015. godini, navodi novinska agencija INSA, riječi predsjednika Hasana Rohanija. On je dao tu izjavu tokom sastanka sa Josepom Borelom, šefom evropske diplomatije, koji je doputovao u Iran u pokušaju da ublaži napetosti na Bliskom istoku nakon američkog ubistva iranskog vojnog zapovjednika Kasema Soleimanija prošlog mjeseca. Na osnovu sporazuma, Iran je pristao da suzbije svoje nuklearne aktivnosti u zamjenu za ukidanje većine međunarodnih sankcija, ali su se Sjedinjene Države u 2018. godini povukle iz sporazuma i ponovo su uvele sankcije Iranu. Britanski premijer Boris Johnson najavio je strožije zakone za terorističke osuđenike nakon napada u Londonu, koji je počinio osuđenik za terorizam, prerano otpušten iz zatvora, a koji je čak i svoju djevojku nagovarao da odrubi glavu vlastitim roditeljima, prenijeli su britanski mediji. Objavit ćemo detaljnije planove za nužne izmjene u sistemu po pitanju optuženika za terorističke prekršaje. Moje misli su sa povrijeđenim žrtvama i njihovi voljenim, istakao je Johnson. Kancelarka Angela Merkel ostaje najpopularnija među njemačkim političarima. Rezultati su ankete koju je proveo Institut za istraživanje javnog mnijenja Forsa. U prvoj rang listi Forse u ovoj godini Merkel je dobila 59 od 100 poena i zadržala je svoju poziciju iz prošle ankete. Prenijela je Fena pozivajući se na agenciju Hinua. Forsa redovno utvrđuje nivo povjerenja koji njemački građani imaju u svoje političare. U našem gradu počela je sa radom prva škola dijabetesa. Projekat je pokrenulo lokalno udruženje oboljelih od dijabetesa. Namjera im je, kažu, da informišu građane o toj bolesti, a sve kako bi oboljelima olakšali život. Nastava škole dijabetesa održava se u prostorijama udruženja. Polaznici su raspoređeni u 4 grupe. Svaka grupa imaće po 5 predavanja. U samoj školi će učestvovati primarius dr. Mirjana Todorović, endokrinolog koja će držati teorijski dio časova, a dok za praktičan dio ću držati ja kao certificirani edukator iz oblasti dijabetesa. Danas ćemo krenuti uopšteno o samom dijabetesu, što to znači, neki faktori rizika, koja je to terapija i krenut ćemo oni nefarmakološki, odnosno počet ćemo pričati o fizičkoj aktivnosti i o samokontroli kako pravilno i na koji način mjeriti šećer u krvi, koje greške da se ne radi. U Brčko distriktu trenutno ima više od 10.000 osoba koje se bore sa dijabetesom. Iz udruženja su pozvali sve oboljele da im se pridruže i razmijene iskustva u liječenju, kako bi na vrijeme izbjegli moguće komplikacije ove bolesti. 10. osnovna škola u Bijeloj danas je dobila vrijednu donaciju. Sredstva za nastavu i sportsku opremu donirala je organizacija Spirit of America posredstvom ambasade Sjedinjenih Američkih Država u Bosni i Hercegovini. Učestvujući u vježbi sa oružanim snagama Bosne i Hercegovine, Vojska Sjedinjenih Američkih Država imala je priliku da upozna učenike osnovne škole u Bijeloj. Kroz razgovor sa djecom uvidjeli su da je većina učenika zainteresovana za sportske aktivnosti, ali nažalost nisu imali potrebnu opremu za realizaciju tih aktivnosti. Mi planiramo posjetiti i ostala mjesta i druge škole, to nam je dugoročni plan. Direktor 10. osnovne škole ističe da je ova donacija veoma značajna, kao i podrška koju pruža vlada SAD-a talentovanoj djeci. Prenose informaciju kako smo mi situaciji, jako su začuđeni sa velikim brojem odlaska, to ih zbunjuje, uvijek traže pitanje da li mi znamo zašto. Traže mlade talente u našim školama da podrže i spremni su podržati neku djecu koja imaju u informaciji, u sportu, u nekim drugim aktivnostima, da su talenti. A talenata u toj školi ima na pretek. Nadaju se da će to zaista uvidjeti i donatori i pomoći im da napreduju.
U organizaciji službe za arhiv danas je u Gradskoj galeriji otvorena izložba Tragom brčanskih Jevreja. Izložbom je predstavljen život jevrejske zajednice koja je postojala u Brčkom do Drugog svjetskog rata, a tokom kojeg je potpuno uništena. Izložbu je otvorio gradonačelnik Brčkog Siniša Milić, a prisustvovao joj je predsjednik jevrejske zajednice u Bosni i Hercegovini Jakob Finci. Ovom izložbom zapravo se obilježava Međunarodni dan holokausta koji je ustanovljen rezolucijom Ujedinjenih nacija iz 2005. godine, ali više od tih rezolucija ili bilo kakvih normativnih akata nas, moral, naše ljudsko dostojanstvo obavezuje da se sjećamo naših sugrađana koji su u Drugom svjetskom ratu stradali samo zato što su bili pripadnici jevrejskog naroda. Nažalost, i taj zločin je dokaz da ne postoji ljudsko zlo, da ne postoji glupost koja nije u stanju da okupi veliki broj izvršilaca i čak šta više da, kao što je to bio slučaj sa nezavisnom državom Hrvatskom, postane i dio državne politike iza koje su stajali neki intelektualci. I to je opomena za sve nas. Jevrejima se desilo to što se desilo u holokaustu prije 75 godina. Nakon toga se nikada Jevreji Bosne i Hercegovine nisu oporavili i nisu došli do broja koji je nekad bio. Međutim, ovakva jedna izložba govori o svemu onome što su Jevreji uradili i za ovu zemlju, i za Brčko, i za privredni razvoj Bosne i Hercegovine. To bi bilo sve za ovo izdanje centralnih vijesti. Hvala vam na pažnji i prijatno večer.